sa samim početkom školskog raspusta, hotel Stara planina pokazuje veliki procenat popunjenosti. Ima preko 90% popunjenih soba. Što se tiče celog perioda februara, taj trend okupiranosti, a rezervacije za mart uveliko stižu. U ovom periodu sada uglavnom će biti porodice sa decom. U martu već očekujemo i neke seminare i okupiranost što se tiče grupa i tako, kako grupa, tako i individualni gosti. U početku marta očekujemo veliki broj gostiju iz Bugarske zbog njihovog nacionalnog praznika koji tada slave. Između ostalog, najveći broj gostiju je iz Srbije i ima nešto Rumuna, Rusa i Bugara, što je standardno. Thank you.